Niška tvrđava je gradsko utvrđenje u centru Niša, na desnoj obali Nišave koji ima kontinuitet od oko 2 milenijuma konstantnog postojanja, o čemu svedoče mnogi arheološki nalazi. Po svom današnjem stanju spada među najočuvanije utvrde tog tipa u Srbiji i na Balkanskom poluostrvu. Niška tvrđava je zaštićena zakonom od maja 1948. godine. E, ovo je Beogradski kartel. A odlukom Skupštine Srbije, aprila 1979. proglašena je kulturnim dobrom od velikog značaja. A ovo je Stambul kartel. Niška tvrđava predstavlja kompleksni spomenik kulture i najmonumentalniju urbanističku dominantu centralnog područja grada Niša. Osim objekata iz turskog perioda u tvrđavi i u njenoj neposrednoj okolini u nižim slojevima, otkriveni su ostaci iz praistorijskog, rimskog, vizantijskog i srednjevekovnog perioda. I to. Antički i vizantijski period je konstatovan skoro na celoj površini tvrđave i njene neposredne okoline. Deo popločane ulice sa kanalizacijom, urbano tkivo sa tremovima, brojni ostaci objekata i pokretnih nalaza konstatovani su u sondama kod hamama, arsenala, Jagodinske i Beogradske kapije. Otkriven je monumentalni objekat sa ortogonalnom prostorijom i podnim mozaicima, rimske terme u ulaznom prostoru tvrđave, bazilika velikih dimenzija severno od mosta mladosti. Srednjevekovni sloj prezentovan je ostacima arhitekture i staništa, a turski period karakterišu ostaci mnogih građevina i komunalnih objekata. Značajni su i sledeći pokretni nalazi. Bronzana glava Konstantina Velikog nađena prilikom gradnje starog mosta na desnoj obali Niša. Bronzana statua Jupitera nađena u koritu Nišave kraj Stambul kapije, ara žrtvenik i pitos sa 100 kg srebrnog novca iz 3. veka nađen je kod Beogradske kapije. Putniče, namerniče, što te put u Niš donese, ne zameri nam što evo ovako malo ćemo sad ovde sve to mi da sredimo u narednih godinu dana. Nemojte vi da se brinete. Sve će ovo da izgleda čisto, odlično, neće da vas gaze ovde automobili. Ovo je samo optička varka. Sve će ovo biti lepo, imamo godinu dana da sve sredimo. Sledeće godine u ovo vreme sve ovo ima da bude pucka.